Hrvatska radiotelevizija. Hrvatski radio, prvi program. Europski izbori 2024. Predstavljanja kandidata. Srdačan pozdrav poštovani slušatelji i danas u terminu emisije u mreži prvog nastavljamo predstavljanje kandidacijskih lista za izbor 12 zastupnika iz Hrvatske za Europski parlament. U idućih 20 minuta program će predstaviti stranka Javno dobro. U studiju Hrvatskog radija pozdravljam predsjednicu stranke Vladimiru Maskarel. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro svim slušateljima prvog programa. Možete li nam za početak predstaviti se i reći koji su vaši razlozi kandidiranja za Europski parlament, koje su najvažnije točke vašeg programa? Pa razlog za kandidiranje za Europski parlament je to što je to u biti jako važno i pošto je Hrvatska sastavni dio Europske unije i ovisi o odlukama koje se donose na nivou Europske unije, jako je važna participacija u cijelom tom procesu, a još više je važnije od svega da ljudi shvate koliko to utječe na život u Hrvatskoj i koliko naši predstavnici uopće imaju utjecaja na ono što se događa u Hrvatskoj kao posljedica odluka Europske unije. Možete li malo predstaviti svoju stranku, na čemu ćete inzistirati ako uđete u Europski parlament, koji su vaši ciljevi? Pretpostaviti prvo da uđemo u Europski parlament je velika stvar za nas, a sljedeće je da ćemo kao jedna mala stranka iz jedne male države moći utjecati na Europski parlament u nekom značajnim odlukama i radom je u biti iluzija. Dobro, koje su to politike možda koje ćete više zastupiti? To sam vam baš sad htjela reći. Jako je bitno da ljudi shvate važnost Europske unije, Europskog parlamenta, koji je u ovom trenutku koncipiran po stranačkoj osnovi, a ne nacionalnoj osnovi. Znači, ako izaberu nekoga iz SDP-a, on će otići u tu stranku socijaldemokrata, pučani, odnosno HDZ kod pučana, još ima neki stranka koje mi nemamo, konzervativce i tako dalje, ali postoji nezavisni koji se uvijek zanemaruju u cijeloj toj priči. U trenutnom sazivu je ne znam, socijaldemokrata ili pučani, ne znam, 170 ili 180, a nezavisnih je 50 i nešto. Interesantno je kod Europskog parlamenta da bi on trebao zastupati građane Europe. Sad, tko su građani Europe? Ako vi zastupate građane Europe, da li zastupate građane Hrvatske na jednak način kao i građane Njemačke? Ako nastupate u smislu unije nekakvih stranaka koje su socijaldemokratske ili su pučani, tu nastaje problem. Znači, vi idete u Europsku uniju i zastupate interes neke grupacije stranaka. Da li su europski pučani zainteresirani za građane Hrvatske? Ja bih rekla da ne. Jer njihovu većinu i većinu u takvim strankama naravno da nose predstavnici iz velikih država, znači nekakve Njemačke, Francuske i bogatih država. Interes tih država se ne mora nužno poklapati sa interesima hrvatskih građana, što se u mnogo slučajeva i vidi. Recite mi, što su Hrvatskoj donijeli Schengen i euro po vama? Pa, ništa posebno. Na euro smo bili prije, vezana nam je bila valuta. Šteta je što smo sad prešli na taj euro, što smo isključili mogućnost sa svojom valutom rješavanja nekih financijskih kriza, ali kakvi jesmo da jesmo, tako ništa ne bi riješili. A što se tiče Schengena, Schengen je prolaz ljudi i Schengen nije ništa posebno riješio, osim našu slobodu da nam pokazujemo dokumente na granicama. Prolaz roba je bio i prije toga slobodan. Znači, unutar Europske unije se nije roba morala cariniti na klasičan način, nego su samo išli papiri. I to je tako već jako dugo. I kad neko priča o tom Schengenu da se dogodila ne znam kakva promjena vam se dogodila što ne pokazujete putovnicu kad idete u Njemačku. Mislim, koja vam je razlika? Značajna razlika to sigurno nije. To je komfor pri putovanju građana, ali prolaz roba je prije toga bio slobodan. Tako da ovo što Plenković govori o Schengenu i velikom dostignuću, mislim, to su gluposti. Evo,
trebalo je to napraviti, ok, super da mi putujemo bez dokumenata među državama, ali ništa to nije nekakva značajna razlika od pred par godina. A kakav je vaš stav, treba li u Hrvatskoj biti ured Europskog javnog tužitelja, odnosno kako gledate na njegovu ulogu i njegov rad? Pa, ured Europskog javnog tužitelja je ured Hrvatske kao i Njemačke, kao i bilo koga. Znači, svaka država ima svoj ured Europskog javnog tužitelja. Kako ja gledam na njegov rad, pa mislim nebitno je kako ja gledam na njegov rad. Oni su u biti financijska policija za europske novce i to rade. Kontroliraju da li smo potrošili novce za ono za što smo ih dobili, da li smo se bavili kriminalom, odnosno javne institucije ili neki ljudi, i to je sve. Mislim, to se dogodilo svim državama, države su vratile te novce koje su krivo potrošile, sad je toga sve manje, jer taj ured radi već 10 godina unutar Europske unije. Slovenci su imali strašne afere, nekih 5-6 godina nakon ulaska, upravo zbog povrata sredstava koje su morali nakon istraga napraviti. Ja se nadam da će naši završiti u zatvoru, osim što je žalosno što ćemo morati sve ono što smo pronevjerili, odnosno što su ti ljudi pronevjerili, vratiti kao država, tako da je to dodatna šteta, osim političke sramote koga uopće biramo u vrh države Hrvatske. Znači, smatrate da je potrebno imati jedan takav ured i u Hrvatskoj? Pa ako imate nekakvu financijsku uniju iz koje dobivate sredstva, onda je logično da će taj kontrolirati svoja sredstva i okej. A smatrate li da je potrebno mijenjati možda i način odlučivanja u europskim institucijama, prije svega u vijeću, s nekog konsenzusa na kvalificiranu većinu? Kako je tu vaš stav, što se tiče i premijera, naravno, i predsjednika koji sudjeluju u tom vijeću? Tu su veliki razgovori. Znači, zadnje vrijeme i zadnjih par godina su postali trendovi da Europa ide ka federalizmu, što se za sada odustalo, i mislim da je dobro da se odustalo, zato što Europa nije ni sastavljena na federalnoj osnovi, nego kao unija, znači zajednica različitih zemalja koje ekonomski i surađuju i brinu se za ljudske slobode svih građana i prava koje se nalaze unutar te unije. Zato se zove unija. Sad, to vijeće Europe, odnosno vijeće svih premijera ili predsjednika ko već vodi koju državu, mora konsenzusom odlučiti i znači da svako ima pravo veta ako mu se nešto ne sviđa. To je u principu nužnost, jer kad ne bi bilo tako, onda bi vas mogli preglasati i vi bi morali donijeti neku jako štetnu odluku za vašu državu ili neku odluku koja bi imala trajne posljedice na vašu državu. Dakle, da bi Europa opstala, ne bi se smjelo odustati i od prava veta i od konsenzusa u vijeću. Ostalo bi vodilo ka jednoj dosta lošoj organizaciji koja bi, mislim, oni su odustali, oni koji su forsirali tu federalnu Europu su odustali od federalne Europe, prema tome postavljati ponovo to pitanje je krivo. Naprosto, Europa nije napravljena na toj osnovi. Mi nismo pristali ući u Europsku federaciju, nego smo pristali ući u Europsku uniju. Kad bi se to promijenilo, znači način odlučivanja u vijeću kad bi se promijenio, jer to vam je automatska posljedica, onda mijenjate i osnovu na koju ste ušli. Onda treba vas opet neko pitati da li želite to. A treba li nam, dakle, više ili manje te unije, primjerice, trebali na razini Europske unije odrediti minimalnu plaću? Minimalnu plaću ne treba nigdje odrediti. Ni na razini Europske unije, ni svijeta, ni Europe, ni bilo čega. Postoji jedan njemački arhitekt koji je odavno rekao manje i više. Europska unija je postala preglomazna, birokratizirana i pokušava apsolutno sve propisati. To nije moguće. Znači, ponekad više unije dobivamo sa manje unije, sa manje tih propisa, detalja i svega, nego ovo što se sad događa sa jednom
preglomaznom birokracijom i preglomaznim instrumentima ujednačavanja svega. Nikad nećete moći ujednačiti ono što je potrebno Švedskoj i ono što je potrebno Španjolskoj, jednako kao i Hrvatskoj. Prema tome, ja sam za više Europske unije, ali više Europske unije znači manje je više. Manje propisa, jednostavnije organizacija i u svakom slučaju uvažavanje različitosti država, a ne pokušaj nametanja univerzalnih pravila za sve države. To nije moguće napraviti. Gospođo Mascarell, kako je vaše stajalište prema proširenju Europske unije i recimo ako ste i za, u kojem bi to bilo onda roku, na koje države bi se to i odnosilo? Znamo, dosta se priča Bosna i Hercegovina, u našem susjedstvu, tu je i Srbija. Pa naš interes je bio davno da Bosna i Hercegovina uđe u Europsku uniju, s tim bi se riješilo jako puno problema. Trenutno bi se riješilo s tim i problemi migranata, jer mi imamo preveliku i prekompliciranu granicu prema području van Europske unije. U Bosni i Hercegovini živi jako puno Hrvata i u biti je veliki i najjači interes Hrvatske države bi bio da Bosna i Hercegovina uđe u Europsku uniju, to čim prije, i to smo trebali mi potencirati već pred nekoliko godina i gurati i truditi se maksimalno da oni uđu u Europsku uniju. A kako je vaše stajalište kada je Srbija u pitanju? Pa Srbija ima svoj put. Mislim, mogli ste me pitati i za Tanzaniju, tak mi je svejedno. Kada sami ste spomenuli stvari na neki način migracije, koje biste stajalište zagovarali kada je riječ o migracijama? Nema tu stajališta. Mislim, Europa je sad napravila jedan pakt o migracijama koji nije dobar i nije najsjajnije izveden i mislim da je tu došlo do krivog puta. Taj plan će se pretvoriti u europsko zakonodavstvo, čak je bio već u prošlom sazivu u Saboru na odboru. Svodi se na hotspotove Europe koji su, znači Španjolska, Grčka, Italija i ove rubne zemlje su postali na neki način hotspotovi koji će raditi sabirne centre u kojima će se kao pregledavati ti migranti, nelegalni migranti koji su došli. I Hrvatska je potpisala i pristala da bude taj jedan od hotspotova i to je potpuno krivo. Znači mi, ako bi došlo do navale migranata u nekim 500.000 ili milionima, ne možemo te ljude zaustaviti. I način rješavanja da napravite u rubnim zemljama, kao Grčka, te hotspotove i upropaštavanje tih zemalja i predstavljanje tih zemalja u hotspot za Europsku uniju, iz koje će bogate zemlje Europe si birkat koga oni hoće preuzeti od tih migranata na temelju azila koji su ti ljudi tražili. Postoji još jedna super caka i to mi je genijalno za ovu današnju vladu, Domovinski pokret i koaliciju sa Plenkovićem. Interesantna je stvar, ovi se zalažu neke granice, tamo će oni to braniti i tako dalje. To je nemoguće obraniti tu količinu ljudi. Ako krene, stvar se mora rješavati na izvoru. Znači moramo spriječiti da uopće dođe do migracija i to je jedino trajno rješenje. Sve ovo drugo su privremena rješenja koja morate vi nekako braniti u svoju granicu, ali pristat da ste hotspot za Europu, što smo mi pristali, nije to prošlo u Saboru, ali nama je to namijenjeno, Plenković je već na to pristao, i pristat da bogate države Europe vama plate 20.000 eura po glavarini, po osobi, da ta osoba ostane kod vas i da se vi s njom bavite dalje, hoćete li je poslati natrag ili šta ćete s njom napraviti, i suludo. Znači sve bogate zemlje ne moraju uzimati više te migrante po tom nekom ključu, kao što je bilo do sad, nego moraju platiti 20.000 eura nekakvoj od tih siromašnih rubnih zemalja, ala Grčka, Hrvatska, Italija i tako dalje. Penava upravo na to pristaje. Kada spomenemo migracije, blizu je demografija. Kojim bi se mjerama mogla popraviti ta demografska slika? Ovako, migracija i demografija nema apsolutno nikakve veze. Demografske politike su konzervativne politike u svakoj državi. Znači imamo dvije vrste migracija koje se trenutno događaju. Jedne su zbog zaposlenja, a druge su uslijed rata kao izbjeglice. Mnogi političari misle da se migracijama može popraviti demografska slika u nekim zemljama Europske unije.
Pa je, mnogi misle svašta, tako i ti političari. Mislim, nema šta reći. A koji je vaš stav što se tiče demografije u Hrvatskoj? Kako popraviti u Europskoj uniji? Jel se može na neki način? I što ćete zagovarati koje politike? Prvo, demografska politika se ne zagovara. Kao, mi ćemo sad braniti demografiju, šta ćete raditi? Nagovarati ljude da imaju djecu. Mislim. Neke mjere možda ljudima ponuditi? Pa da, platite im svakom po 20.000 eura da napravi jedno dijete. To se ne radi. Naprosto morate napraviti jednu uređenu državu u kojoj su ljudi zadovoljni, u kojoj mogu normalno živjeti, u kojoj vide budućnost za svoju djecu i u kojoj postoji neke lijepe stvari, neko zadovoljstvo, ne kao kod nas, gdje ljudi masovno bježe u zapadne evropske zemlje i tamo nastavljaju živjeti, i tamo nastavljaju imati svoju djecu koja će postati građani neke Njemačke, Francuske, Austrije, Irske, čega god, zato što im je tamo ljepše živjeti. Kad bi kod nas bilo ljepše živjeti, mi bi imali bolju demografsku sliku. Mi imamo sad vrlo staru naciju, do mlade nacije nećemo doći jer su nam mladi otišli van i u pravilu bi jedino normalno okruženje, jedna država zadovoljnih ljudi mogla popraviti demografsku sliku sa jednom normalnom politikom koja je okrenuta svojim građanima, a ne nekim drugim interesima i interesnim sferama nekih grupacija, hoćete u politici, hoćete u gospodarstvu, u korporacijama, apsolutno nebitno. Ako se ne okrenemo svojim građanima, nikad nećemo popraviti demografsku sliku, jer ćemo naprosto svi otići. Recite mi, što će vaša stranka zagovarati kada su u pitanju zelene politike, prelazak s fosilnih goriva na obnovljive izvore energije? Pa mi to već zagovaramo. Mi smo i kao aktivisti se bavili tom problematikom, s tim da nam posebno na živce ide važni termini kao zelene politike, zeleno-plava agenda i tako dalje, jer se iza tih politika, pogotovo kohezijskih financiranja programa, krije jako loše i suprotno od zaštite okoliša. Obnovljivi izvori energije su nešto zbog čega smo se jako bunili u Zakonu o pomorskom dobru, po čemu smo, recimo, da smo najpoznatiji bili u zadnje vrijeme. Radilo se upravo o energetskoj politici Europe, koja je već sad počela realizaciju i koja se svodi na kao obnovljive izvore energije koji su jako super i očuvat ćemo s tim, ne znam šta. Nećemo očuvati ništa, zato što postoji jedan međunarodni projekt u Europi koji kaže da će se obnovljivi izvori energije raditi tako da ćemo mi vjetrenjače staviti u Jadransko more, da ćemo raditi mega solarne elektrane, da ćemo sad na ovoj mrežnici ili na ribnjaku kod Končanice raditi plutajuće solarne elektrane i to nisu okolišne politike, to nisu zelene politike, to su naprosto korporacijske politike i politike koje promoviraju nečiji financijski interes. Nažalost, takve politike su potencirane i kohezijskim fondovima i preko Europske komisije, koja u puno lijepih riječi i puno klimatskih promjena, zeleno-plave energije, vodikove doline, ne mogu se ni sjetiti svih tih jako lijepih izraza, skriva ogromnu devastaciju prirode. Nešto što nama kao državi ne treba, znači jedino što nam je ostalo, privrede nemamo, sve tvornice su propale, građani su nam otišli, šta možemo, mladi građani su otišli, ali još uvijek imamo prirodu, to nam je neoštećeno. Evo, gospođo Mascarell, pred nama je zadnja minuta vašeg obraćanja, pa ako želite poručiti svojim biračima nešto što je važno, što smatrate bitnim, evo imate priliku. Pa, evropske izbore smatram jako bitnim. Makar ne možemo puno promijeniti izborom ispravnih ljudi u Europski parlament, možemo promijeniti to da nas ti građani zastupaju kao građane Hrvatske, bez obzira jesmo mi isto građani Europe i nas kao građane Europe tamo treba zastupati. Ne nekakvu uniju stranaka, pučana, socijaldemokrata i nečega, nego treba neko zastupati građane ove države i zaštititi prirodu, okoliš i sve ono što je nama bitno. Time ćemo štititi Europu.
To je drugačiji stav od ovih stranačkih. Hvala lijepa gospođo Maskarel. Poštovani slušatelji, u proteklih 20 minuta predstavili smo kandidacijsku listu stranke Javno dobro uoči izbora za Europski parlament, a s nama je bila predsjednica stranke Javno dobro Vladimira Maskarel. Reprizu predstavljanja možete poslušati u našem programu večeras od 19:30. Do slušanja. Europski izbori 2024. Predstavljanja kandidata.